Roky Erickson, pevač i lider legendarnog benda 13 Floor Elevators i pionir psihodelične rock muzike, preminuo je u Austinu u 71. godini. Vest o njegovoj smrti podelio je njegov brat Sumner Erickson. Svet je izgubio jedan neverovatan duh. On nije imao lak život, ali sada je slobodan. Erickson je sa 13 Floor Elevators objavio 4 albuma tokom 60. godina. 1968. godine dijagnostikovana mu je paranoidna šizofrenija. Početkom 70-ih prestali su sa radom delom zbog Ericksonove zavisnosti od narkotika, problema nastalih zbog previše konzumiranja LSD-a i sve lošijeg psihičkog zdravstvenog stanja, što je dovelo do njegovog hospitalizovanja i podvrgavanja terapijom elektrošokovima. Tokom 70-ih i 80-ih, uz stalnu borbu sa psihodeličnim problemima, Erickson je objavio seriju singlova sa horor elementima, kao i nekoliko solo albuma. 2007. godine objavljen je dokumentarni film You're Gonna Miss Me, koji je dokumentovao njegovu dugogodišnju borbu sa psihičkim problemima. U poznim godinama Erickson je često bio na turnejama, tokom kojih su ga pratili bendovi poput Black Angels. Bio je redovan učesnik festivala u Austinu, a 2015. godine sa preživelim članovima 13 Floor Elevators nastupio je na Levitation festivalu u Austinu, nazvanom upravo po njihovoj pesmi. Album The Evil One jedan je od najboljih u istoriji rock'n'rolla.